Духові Твоєму, слава Тебе, Господи, слава Тебе. Boravljaše s njime i krštavaše, a i Jovan krštavaše u Enonu blizu Salima, jer on je bejaše mnogo vode, i dolažahu te se krštavahu, jer još ne bejaše Jovan bačen u tamnicu. Tada nastade rasprava između učenicima Jovanovim i nekim judejcima oko očišćenja, i dođeše Jovanu i rekoše mu, rabi, onaj što beše s tobom preko Jordana, za koga si ti svedočio, eno krštava i svi idu njemu. Jovan odgovori i reče, ne može čovjek ništa primati ako ne bude dano s neba, vi mi sami svedočite da rekoh, nisam ja Hristos, nego sam poslan pred njim, koji ima nevestu ženike, a prijatelj ženikov stoji i sluša ga, i radošću se raduje glasu ženikovu. Ova, dakle, radost moja ispunjena je. On treba da raste, a ja da se umanjem. Koji od ozgo dolazi nad svima je. Koji je sa zemlje, od zemlje je. I od zemlje govori, a koji dolazi s neba, nad svima je. I što je video i čuo, to svedočim. I svjedočanstvo njegovo niko ne prima. Koji primi svjedočanstvo njegovo, potvrdi da je Bog. Istini. Slava Tebje, Gospodi, slava Tebje. Sestre, čuli smo poslanicu svojih dela apostolskih, pa čuli smo i evanđelje. I što kaže, ovdje se obratio judejcima, ne znam koji je apostol, da li Pavel? Dela, da. Aha, Petar. Petar. I kaže, na prvim izborima demokratskim, demonokratskim, ljudi su izabrali ubicu, Barabu, umjesto Hrista. Znači, Pontio Pilat je video, osjetio da je Gospod potpuno nevin i znao da su ga iz zavisti predali. Međutim, Fariseji i sveštenici su nagovorili narod da traži Barabu da puste, a Gospoda da razapnu. I uprkos tome, kaže, što ga nisu poznali u tom trenutku, i dan danas većina čovječanstva ne poznaje Gospoda. Uprkos tome svemu, Gospod je vaskrsao. To je toliko veliko čudo, to je toliko veliki praznik. Jer je pobedio smrt, znači ono čega se svi najviše, što kaže, plašimo i zbog čega nas eto sataraju u zatvore, zašto što se čovjek boji smrti, pa svaku laž sluša i boji se, što kaže, da bi svoj mali život zaštitio. A šta kaže Gospod? Ko izgubi život svoj, mene radi, naći će ga, naći će život večni. Ako sačuva život, a izgubi mene, znači izgubio je život večni, nije u stvari sačuvao. Ovo nije pravi život što mi živimo na zemlji, to je epitimija, to je tamnica. Ta tamnica u kojoj mi treba da se spremimo, da se smirimo toliko da bi nas Gospod primio u Carstvo nebesko. E sad, kažu, toliko je veliki praznik Vaskrsenje, na praznik Vaskrsenja po besedi Jovana Zlatovca može svako da se počesti koje je pravoslavno. Da li je postio, da li nije postio, svi smo mi grešni. I tako dalje. Znači, Gospod na taj dan, na taj praznik prašta svima. I ko se ne pričesti na Vaskrsenje, nije pravoslavno. Mislim, onaj ko može, a neće, izmišlja neke kao nisam dovoljno se pokajao, pa ne znam ovo, pa ne znam ono. Tu nema razloga, što kaže, tu Gospod poziva. Poziva u svakoj liturgiji sve nas. Kaže, pijte iz nje svi.
Ne kaže samo sveštenici. Poziva nas stalno da se sjedinimo sa njima. Znači, ako imamo tu ljubav i kad smo grešni, mi treba da trčimo ka Hristu. I da se ispovedimo, da ispovedimo svoje grehe. Pa će nam Gospod preko sveštenika reći da li možemo ili ne možemo. A ako sami sebe osudimo, nisam ja dovoljno. Ima ljudi koji se nikada ne pričešćuju. A tako postoje postove, idu u crkvu povremeno i šta je. Ne, i smatruju sebe nedostojnima i ne pričešćuju. Nema spasenja. To je kao da radite u fabrici, ali ne primate platu. Znači, ne može čovjek tako, onda ne može platiti računa, ne može kupiti hranu. Propašće. Tako je isto, ko se ne pričešćuje, ko se ne spaja sa Hristom, ne može da razume pisma, ne može da razume što kaže ovaj svet, ne može da ima rasuđivanje kako treba. Znači, moramo da budemo sa Gospodom. I Gospod je, nam je dao tu veliku milost, da se pričešćamo njegovim telom i krvom. I vaskrsao iz mrtvih i nama pokazao što kaže da ćemo, ako se budemo držali malog stada, da ćemo i mi pobediti smrt. I da ćemo vaskrsnuti s njim u život večer. Ako smo mi nemarni prema tolikom spasenju, onda zaista ne zaslužamo tako nešto, kao što je večni život. Zato da se potrudimo, braći se.